Javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla po svemu sudeći spremno će dočekati prvi snijeg. Ovo preduzeće već je obezbijedilo oko 400 tona posipnog materijala, a nedavno je i završena tehnička priprema vozila i osposobljena mehanizacija za uklanjanje snijega i leda. Što se tiče nas, mi smo poduzeli sve mjere sprem raspoložive, raspoložive opreme i ljudstva da možemo izaći na teren, prilikom prvih snježnih padavina. E, od Tuzlanske solane smo nabavili 110 tona soli, putne soli, e, koja će se pomiješati sa rizlom i imat ćemo nekih, odnosno imamo već nekih 350 do 400 tona posebnog materijala. U gradu su već određeni prioriteti kada je riječ o uklanjanju snijega i leda, za što su osposobljene četiri velike mašine za uklanjanje snijega sa putnih saobraćajnica, kao i dva manja traktora za čišćenje trotoara i pješačkih staza. Imamo tri prioriteta. Prvi prioritet je severna dio južnih sobraćajnici, prilazi bolnicama, školama, transferzale koje povezuju sjevernu i južnu saobraćajnicu I po uh, osposobljavanju provodnost prvog prioriteta prelazimo u drugi, to su visinske zone i treći veća gradska nasilj. Ukoliko se dogodi da snijeg dostigne visinu od preko 50 cm, bit će proglašeno stanje elementarne nepogode koje zahtjeva posebne mjere djelovanja. Naime, u tom slučaju komunalac zajedno sa članovima civilne zaštite grada Tuzla učestvuje sa svim raspoloživim sredstvima u čišćenju i osposobljavanju glavnih putnih pravaca. Ima odluka o komunalnom redu i su građani dužni da ispred svojih stambenih poslovnih prostora uklanjaju snijeg. I led. Komunalni otpad u zimskom periodu odvoziće se redovno uz izuzetak u visinskim zonama u kojima će se ovisno od situacije reducirati odvoz smeća. Ono što zimi najviše otežava odvoz smeća u visinskim zonama je nesavjesno parkiranje automobila, zbog čega je najčešće onemogućen prilaz specijalnim vozilima za čišćenje snijega, te su iz Tuzlanskog komunalnog preduzeća oputili apel građanima da o tome povedu više računa.